U okviru 16. kola MTL Prve lige Republike Srpske Rudar Prijedor sutra gostuje kod Željezničar sport tima u Banja Luci. Trener Rudara Vule Trivunović kaže da ih očekuje teška utakmica i da igrači moraju biti maksimalno skoncentrisani, motivisani i hrabri. Definitivno ekipa koja može da napravi nama jako mnogo problema. Mene šta lično raduje ta pobjeda, sigurna pobjeda u zadnjem kolu kada smo igrali ovdje kući protiv Foče. Nekako igrači su, mislim, uz utakmicu sa Brskom po prvi put prihvatili sve ono što smo tražili od njih u sedmici prije kroz treninge i to su demonstrirali na samoj utakmici. Kako su bili na toj utakmici, tako su nastavili da budu i ove sedmice što tiče treninga i jednostavno sigurno da sa puno optimizma idemo u Banja Luku, svjesni naravno kvaliteta protivnika, ali siguran sam da ćemo i mi imati šta da pokažemo. Nakon pobjede nad Sutjeskom bolja je atmosfera i među igračima. Psihički smo se dosta uzdigli i u miru smo se pripremali i dobro se pripremali za utakmicu sa Željezničkim sportivom koja je tako se ispostavilo, eto, najvažnija utakmica u ovoj polusezoni, slobodno tako mogu reći. Mi idemo u Banja Luku po 3 boda jer nas to jedino, da kažem, slobodno država u trci za titulu i da ćemo sve od sebe da to i uradimo. Utakmica se igra sutra u 13 časova na stadionu Željezničara u Banja Luci.